لا إله إلا الله. الحمد لله رب العالمين، نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده وحبيبه وصفيه من خلقه ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وسراجا منيرا لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. صلى الله تعالى عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الغر الميامين، وخاصة منهم على ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وسلم الله تسليما كثيرا. نسأل الله ربنا أن يجعلنا ممن يطيعه ويطيع رسوله ويتبع رضوانه ويجتنب سخطه. اللهم لا تجعلنا بدعائك أشقياء وكن بنا رؤوفا رحيما يا خير المسؤولين ويا خير المعطين. أما بعد، فيا عباد الله اتقوا الله سبحانه وتعالى واعلموا أن الله يقول: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. Neka je neizmjerna hvala uzvišenom Allahu dželle šanuhu, gospodaru svih svjetova, vladaru dana sudnjeg, na svim blagodatima i nijemetima koje nam daruje. Hvala Allahu dželle šanuhu onako kako dolikuje njegove veličini. Hvala Allahu dželle šanuhu onako kako će ovom biti zadovoljan. Hvala Allahu dželle šanuhu uvijek na početku i na kraju na svim nebrojanim blagodatima koje nam daruje, posebno na blagodati Islama, što nas učini da budemo muslimanima, što nas učini da budemo pripadnicima najodabranijeg Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Neka su najljepši salavati i salami na Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, njegovu časnu porodicu, vrle ashabe i sve one koji ga slijede do sudnjega dana. Amin ja rabbal alamin. Draga i poštovana braćo, uvaženi džemate, današnja hudba govori o uzrocima ulaska u džennet. Dakle, uzroci ulaska u džennet. Na današnjoj hudbi spomenut ćemo nekoliko uzroka koji dovode čovjeka da Allahovom milošću uđe u džennet, a onda ćemo sljedeći put, ako Bog da, inša Allahu ta'ala, nastaviti sa tim uzrocima. Naime, Allah dželešanu ajet koji proučili smo u hudbi i koji stalno učimo kaže: Ja eyyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ovi koji vjerujete, bojte se Allaha iskrenom bogobojaznošću i ne umirite osim kao muslimani. Ovaj ajet znači: nemoj da vas zatekne smrt, a da ste vi nespremni za nju. Nemoj da dođe čas smrti, a da vi niste odradili ono što ste trebali odraditi dok ste bili na dunjaluku. Jer niste bili na dunjaluku slučajno, niste na dunjaluku bili tek onako samo da proživite, da se najedete, napijete, proživate u strastima i završite jednu priču koja se zove život na dunjaluku. Na dunjaluku ste bili iz jednog većeg cilja i zato spremajte se kada dođe tom cilju kraj. Znači, ne umirite osim kao muslimani. Allah dželešanu nas upozorava da pazimo na svoja djela uvijek, jer mi ne znamo čas smrti. Niko od nas ne zna kada će umrijeti. Allah dželešanu kaže: فَلَا تَعْلَمُ نَفْسٌ مَا أُخْفِيَ لَهُمْ مِنْ قُرَّةِ أَعْيُنٍ جَزَاءً بِمَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. Ne zna niko, dakle, od ljudi kakve ih blagodati čekaju kao nagrada za ono što su radili. Dakle, vjernik. A u drugom ajetu kaže: nijedna duša, nijedno stvorenje ne zna da li će sutrašnji dan dočekati. I ne zna zemlju u kojoj će umrijeti. Zato se treba se zato pripremati. Prema smrt treba da se ponašamo isto kao što se ponašamo kad idemo na neki daleki put od koji ne planiramo da se brgo vratimo. A od smrtne se vraća. Znači, kad planiramo da idemo na neki put, spremamo sve što nije najophodno i najpotrebno i uvijek, a da ne sam zabrajev tija, a da ne sam zev tija, a podajte tija, a podajte ovdje,
i pa će da me i pa nešto će zabrajiti. A toliko se spreman. I će zabrajiti me, tiješo nije najvažno, pasoš će zabrajiti. Dakle, dokument. Na put ideme. A za džennet, dakle za smrt, kako se treba pripremiti? Pripremiti se treba dijelima koje će nas tamo, dakle, osvjetiti naš obraz i koje će nas pred Allahom dželešanu opravdati naš dolazak na ovaj svijet. Jer Allah dželešanu veli وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. A stvorio sam ljude i džine ni za što drugo osim zato da mi budu pokorni. Znači stvoreni smo za ibadet Allahu dželešanu, a ne za igru i zabavu. Veli jedan pesnik, vojen stih, svaki majčin sin će koliko god živeo doći na tabut svoj, zato kada nosiš dženazu, znaj da ćeš i ti jednog dana nošen biti. Znači zemi povukao tija kada se nosi drugo dženaze, da će utre den biti umjesto tija dženaze bude muje dženaze. I onda će vidiš, ako razmišljaš za tije kako će tvoje postupci da se menjaje i kako će život da ti se menja na bolje, kako će tvoj gospodar, dakle, da bude zadovoljan. Ako bismo se spremali za smrt intenzivno kako treba, pravo, dakle kao da će ne dočekame da idemo od džuma doma, onda naše djela bi bile mnogo bolje. I naše stanje sveukupno bi bilo mnogo bolje. Jer čovjek koji razmišlja od mreška, od smrti, on ne čini haram, on ne čini zulum, on ne čini nikomu nepravdu. Jedan hadis prenosi se, veli kada su zadesile smrtne muke Božijeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem, došla je njegova ćerka Fatima radijallahu anha i rekla, velike su muke spopale moga babu. Pa je Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem odgovorio, nema muka za tvog oca nakon današnjeg dana. Dakle, sa današnjim danom završavaju se muke tvoga oca. Danas je došao dan tvom ocu koji nikoga neće ostaviti i koji nikoga neće zaobići. A to je dan smrti, to je dan početak polaganja računa pred Allahom dželešanu. Hadis prenosi Ibn Mađa. Dakle, Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem sada ne ukaže sa ovaj hadis da je smrt za vjernika kraj muka, a za nevjernika početak muka. Veli Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem svojoj ćerci, došao je dan tvom babu kada nema više muka nakon ove muke. Ja ću pretrpeti ovo što ću pretrpeti u smrtnim mukama, ali nakon ovog dana nema za mene poteškoća. Za mene su sva vrata rajska i sva vrata džennetska i sva vrata mezarja moga, dakle proširenog, prostranog, koji će gledati na džennet, otvorena. A za nevjernika počinju tek u mezaru počinju muke. Zatim je Božji poslanik veli, ovaj dunjaluk je zatvor za vjernika, a ahiret je zatvor za nevjernika. Za vjernika je zatvor dunjaluk jer se osjeća kao zatvor. Ne smije da pone sve što haram je, ne smije da jade sve što haram je, ne smije da zgori sve što haram je, isto kao zatvor. Ali džennet je prostoran za tije što si bio zatvor na dunjaluk, ti vidiš po prostranstvo, po uživanje na ahiret. A nevjernik na sloboda je raspušten je na ovaj dunjaluk. Šta god mu padne na pamet on radi. On nema Boga, njegov Bog je strastni metak, žene i tako dalje. I on uživa na ovom dunjaluku, pušten je, ali će zato na vječnom svijetu, u vječnoj patnji biti u džehennemu. Mnogo je uslova, kao što rekoh, za ulazak u džennet. Prvi i osnovni uslov, to jest preduslov svih uslova, jeste vjerovanje, jeste čisti iman, jer Allah dželešanu bez imana ne prima djela. Veli, وَقَدِمْنَا إِلَا مَا عَمِلُوا مِنْ عَمَلٍ فَجَعَلْنَاهُ هَبَاءً مَنْثُورًا. I doći će nam djela koje su radili i mi ćemo ih učiniti prašinom prosutom. Dakle, djela koji su radili nevjernici i grešnici koji nisu vjerovali ispravnim imanom, njihova djela su ništavna. Nemaš temelj, ne možeš da gradiš kuće. Ne si zasadiv dobar plod, koren ne ispravno drvo, ne može da rađe dobre plodove. Tako i čovjek koji nema ispravan iman ne može se nadati dobru. Prvi uslov za ulazak u džennet jeste ispravan iman i dobra djela. Allah dželešanu veli u Kur'an, oni koji vjeruju i koji dobra djela čine, oni će stanovnici dženneta biti
u njemu će vječno ostati. Dakle, uz iman, uz vjerovanje u Allaha dželešanuhu, predstoje i zahtjeva se od nas da činimo dobra djela. I sami znate, čitamo Kur'an i svaki skoro drugi, treći ajet veli alladhina amanu wa amilu salihat. Oni koji vjeruju i rade dobra djela. Nigdje Allah dželešanuhu ne veli oni koji vjeruju i sjede. Oni koji vjeruju i ne sa aktivne, oni koji vjeruju i uspane se na ove dunjaluke. Dakle, oni koji vjeruju i rade dobra djela i onda nabraja šta im sve čeka. Znači, dobra djela su uslov za ulazak u džennet. Dobra djela pre svega su ono što Allah dželešanuhu naredio i ono što je Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio. Tije spadaje u obavezne dobre djela. I tije koji se drži toga, bit će jedan uslov u ispuni. Drugi uslov jeste, ima i mnogo i zato ukratko je nabrajam. Znači, prvo, ispravan iman, da vjeruješ u Allaha dželešanuhu onako kako je prenešeno u Kur'anu i u hadisima Božjeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Da vjeruješ u Allaha dželešanuhu da ima savršena svojstva i imena i da Allah dželešanuhu čist od bilo kakve manjkavosti, lejse kemislihi šej'un wa huwa samiul basir, ništa nije poput njega, on je onaj koji sve čuje i sve vidi, i da ne zalaziš u sumnjive ajete u Kur'anu, u manje jasne ajete u Kur'anu, jer Allah dželešanuhu veli: "Huwa allazi anzala alayka al-kitaba minhu ayatun muhkamatun hunna umul kitab." Allah je onaj koji tebi objavljuje knjigu. U toj knjizi su ajeti jasni, potpuno jasni kao dan. Oni su majka knjige, oni su glavni. Wa ukharu mutešabihat. Ima i manji broj ajeta koji su manje jasni. I veli oni koji slijede, oni čija su srca bolesna, slijede one manje jasne ajete. Pa zavjeruje tamo po pitanju Allahu dželešanuhu svoj stav kako što. Vjerujemo onako koje je Allah dželešanuhu rekao i kako ga je opisao Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem, bez zalaska kako, šta, gdje, kuda, nego samo amenna wa sadakna, verujemo i smatramo da je istina što je ono što je Allah dželešanuhu rekao. Drugi uslov jeste bogobojaznost ili takvaluk. Prošli put smo kažali jedna definicija od bogobojaznost, sada će kažeme druga. Neki učenjaci definisali su bogobojaznost da je tijel strah od Allaha dželešanuhu, rad po onome što je objavljeno, dakle rad po Kur'anu i spremanje za dan odlaska. Prije svega, dakle, na prvom mjestu strah od Allaha dželešanuhu. Prije svakog postupka, prije nego što učiniš greh, znaj da te Allah dželešanuhu vidi, iako te ljudi ne vide. Tijevika je strah od Allaha dželešanuhu. Znači da prije greha, nego što će učiniš greh, da budeš svjestan Allaha dželešanuhu. A nakon što će učiniš, već si učinio greh, znaj da imaš gospodara koji prašta i nemoj da očajavaš, već traži oprost od njega. Radi po Kur'anu. Niko ne ti treba ni ođa, ni profesor, ni magistar, ni šeji, ne znam ti ko, ne ti kaže nešto je haram, a je halal. Svako od nas zna što je haram, što je halal. I neka poda po Kur'an i u sunnet Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem ne znači i ovije ne znači da svako od nas može da tumači. Znači da se ne razbežamo pogrešno. Ali što je haram, što je halal, svi znamo. I toga kad bismo se držali, bit ćemo od onih koji su spašeni. I spremanje za dan odlaska. Da se svaki dan gledamo kao da nam je posljednji. Da imamo malo manje nada u život. Jedna od osobina dobrih vjernika veli kasrul emel, da ubije nada u sebe, da nema mnogo nada, će živujem ja, ima vreme. Utra će umrem i treba da se sprijevam. A Allah ako mi produži vek, tije će biti blagodat od Allaha dželešanuhu, od dobrih djela niko se nije pokajao. Pokornost Allahu dželešanuhu jeste sljedeći od razloga ulaska u džennet, znači ta'atullah. U mnogo ajeti Allah dželešanuhu veli: Atiju Allahu wa atiju Rasul. Budite pokorni Allahu i pokorni poslaniku. Mi je svi znamo pokorni Allahu, namaz da klanjamo, da postimo, da idemo na adžilat i gotovo. Pokorni poslaniku sunne da slijedimo i da činimo salavat. Ne je samo ti je ono što je osnovno. Pokornost Allahu znači, ako je došla situacija da biraš između haram zarade i siromaštva, da odabereš siromaštvo, da ne ideš u haram zarade. Ako ti se ukazala prilika da zaradiš goleme pare, ali ti je sad, treba da radiš dakle sa nešto što je zabranjeno. Ili treba da radiš sa kamata, ti je toga si pokoren Allahu dželešanuhu. Ostavljaš radi Allaha dželešanuhu, jer veli men yattaqillaha yaj'al lahu mahraja. Onaj koji se iskreno, istinski boji Allaha dželešanuhu, Allah dželešanuhu će mu dati izlaz.
Iz svake situacije. وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبْ I Allah će ga opskrbiti odakle se ne nada. Ti misliš nafakat je od ta strana. Ali znaš da je ti haram. Bidi ubeđen da ne ti je tu nafak. Jer tvoje mišljenje je da ti je tu nafaka, brgo će se obogatiš. Jer ko se veli boji Allaha, Allah će mu dati izlaz iz svake situacije i opskrbiti ga odakle se i ne nada. Ima je puno izvori koje mi ne znamo, Allah šanu ni ga spremi ako se klonimo haramu. Allah veli u Kur'anu, oni koji se pokoravaju Allahu i poslaniku, oni će u džennet biti kroz koji će rijeke teći. A onoga ko se okrene od Allaha i poslanika, on će bolnom kaznom kazniti, sura Feth, 17. ajet. Kao što rekao, pokornost ne je samo u farzovi, nego pokornost jeste i u svakodnevni život. Će mužiš čerka, za koga će ga omužiš čerka. Veli Boži poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ako vam dođe onaj čijom ste vjerom i ponašanjem zadovoljni, pa zauđu. Oženite ga. Znači će ti doći čovjek, vjernik dobar, ahlakli insan, dobrog ponašanja i ti traži čerka i ti gledaš, nema nije na rabota, nije na vazife, nema golema plata kad će ga izdržava moja čerka. Jer veli, ako ne urabotate ti je, ako ne mu ga dajete čerka njemu, veli šta će biti? Nastupit će fesad na zemlji. Znači nastupit će nepravda i veliki fesad zbog toga. Jer to je čovjek poslije ide i će čini haram. A ti si bio uzročnik što ne mu si dao čerka pa ošao bo haram. Znači ti javika je pokornost Allahu Đelešanu da gledaš čovjeka koji je pokoran Allahu, a ne da gledaš onoga koji je u dunjaluku. Eto, po tvoje gledanje ima. Daneska ima, utri nema. Daneska je na vazife, utri nije. A ako je vjernik dobar, imat ćeš i dunjaluk i tvoja čerka će ima su njegov i dunjaluk i ahiret. Zarađuješ i metak, kako ga zarađuješ? Prihodi od kada ti dođe, a je ti haram ili halal. Stije se vika bogobojaznost. Slobodno vrijeme imaš. Kao prvo, ne treba vjernik nikoga da ima slobodno vrijeme. Jer vrijeme je emanet isto i treba da se popuni sa dobre djela. Jer veli, vrijeme je kao sablja. Ako ga ti njega ne presečeš, ono će tebe da preseče. Znači, ako vrijeme ne zaposliš sa dobre djela, ono će te zaposliti sa loše djelo. Nema što da rabotame, se mislim što će rabotame je togo šeitan, od mene vodi na haram. A kad će sam razmišljati da radiš ono što te Allah naredio, nema tu je vrijeme šeitan da dođe. Veli Boži poslanik sallallahu alejhi ve sellem u jedan hadis, svaki će sljedbenik iz mog ummeta da uđe u džennet. Svi sljedbenici mog ummeta ući će u džennet, osim oni koji to neće, koji odbiju. Pa je upitan ko će da odbije da uđe u džennet Boži poslaniče, rekao je onaj koji mi se pokorava, on će ući u džennet, a onaj koji griješi prema meni, on je taj koji je odbio. Sljedeća, dakle, preporuka ili sljedeća stvar koja treba da se pridržavamo i jedan od uslova za ulazak u džennet jeste borba na Allahovom dželešanovu putu, džihad na Allahovom putu. Allah veli, Allah je kupio od vjernike njihove živote i njihove imetke u zamjenu za džennet koji će im dati. Bore se na Allahovom dželešanovu putu pa budu, dakle, ubiju ili budu ubijeni. To je Allahovo dželešanovo obećanje. Sura Teuba 111. ajet. Znači, život na Allahovom putu dodaješ ti je jedan od najupečatljivijih razloga za ulazak u džennet. Znači, život svoj, ono što ti je najdraže. Allah veli, Allah je kupio. Znači, Allah trguje su vjernici. Traži od nas naš imetak, da udajemo na Allahov put, zekat, sadakatul fitr, obične sadake, svoj život da uložiš ako je potrebno na Allahov put. Ti uloži, pa Allah što će ti daje za zamjena će ti daje džennet. U drugi ajet Allah veli, o vjernici, želite li da vas uputim na trgovinu koja će vas spasiti od džehennemske vatre? Obožavajte, dakle, Allaha, robujte Allahu i poslaniku njegovu, dakle, Allahu robujte i budite pokorni poslaniku i borite se na Allahovom putu svojim imecima i svojim životima. To vam je bolje, neka znate. U ovi ajet, kao što vidimo, Allah prvo spomna imanicu, prvo imetak, prvo pare. Znači, borite se imetkom svojim, posle životom svojim. Jer imetak je čovjeku mnogo drag, mnogo privezan za srce.
Veli Allah dželešanu vo ajet وَتُحِبُّونَ الْمَالَ حُبًّا جَمًّا. Vi ljudi, vi volite imetak toliko mnogo da se to ne može opisati. تَأْكُلُونَ تُرَاثَ أَكْلًا لَمَّا. A što imate, jadete halapljivo, znači ništa ne bi je dosta i imetak, dakle, volite mnogo, a siromahe zapostavljate, a siroče zapostavljate i tako dalje, i tako dalje. Zatim ovdje Allah da prednost mnogo tijem što imetak, dakle, sa svojim imetak se boriti na Allahom dželešanu putu. I stvar peta koja završavam, dakle, ova hudba, jeste teuba ili pokajanje. Jedan od uzroka ulaska u džennet, koji će nas dovesti do dženneta, jeste teuba, pokajanje od grijeha. Allah dželešanu veli u kuranski ajet: فَخَلَفَ مِنْ بَعْدِهِمْ خَلْفٌ أَضَاعُوا الصَّلَاةَ وَاتَّبَعُوا الشَّهَوَاتِ فَسَوْفَ يُلْقَوْنَ غَيًّا. A njih smeniše zli potomci koji namaz zapustiše, koji namaz ostaviše i koji počeše da se povode svojim strastima, oni će sigurno loše proći. A ne oni, dakle, osim onih koji budu vjerovali, koji se budu pokajali i koji dobra djela budu činili. U ovoj ajet prethodno Allah zbori za Ibrahim a.s., za Musa, za Nuha a.s. I kaže kako oni bili na prav put i kako njih treba da sledimo. I nakon to je ajet veli, a tija, dakle poslanici, njih smenili su zli potomci. Potomci koji nisu bili pokorni Allahu, kad bili nepokorni, ostavili namaz. Dakle, ono što je najbitno, oni zapostavili. I veli, oni će sigurno zlo proći, jer su počeli da se povode za svojim strastima. A od tija ljudi koji će biti spašen, oni koji se pokaju, veli, te obađi učiniš Allahu istighfar, dakle, zabravaš na djela što si radiv, stavaš tačka i okrećeš nova stranica u životu, radiš dobra djela i nastavljaš sa Allahom dželešanu milošću. I veli Božji poslanik: "Etaibu mine zembike men la zembele." Onaj koji se pokaje od grijeha je poput onoga koji uopšte nema grijeha. I velet, dakle, jedan od ashaba, Abdullah ibn Abbas, veli: "La sagirete ma'al israr, wala kabirete ma'al istighfar." Nema malog grijeha sa ustrajnošću. Znači ima mali i veliki grijesi. Ja mali grijeh si počinim nešto što je mekruh. Ako si ustrajan, to je grijeh, nije više mali grijeh, već postaje veliki. Nema malog grijeha sa ustrajnošću, niti velikog sa istighfarom. Znači si napravi golema greška prema Allahu dželešanu. Golem džuna, ali si se pokajao za to je grijeh. Ne postoji grijeh koji Allah dželešanu uz pokajanje neće oprostiti. Molim Allah dželešanu da nas uputi na pravi put, da nam da snage da budemo njegovi iskreni vernici. Molim Allah dželešanu da nam da snage da radimo za uzroke koji nas vode u džennet, a da nas on svojom milošću nakon toga uvede u džennet. Molim Allah dželešanu da oprosti nama, našim umrlima i svim muslimanima ma gdje oni bili živjeli. Molimo njega uzvišenog da pomogne našu uzvišenu vjeru i one koji se bore da naša uzvišena vjera opstane i ostane jedna jedina priznata vjera do sudnjega dana. Molim Allah dželešanu da pomogne mudžahide u Siriji, Egiptu, Palestini, Čečeniji, Kašmiru, Burmi i tako dalje, i tako dalje. One spomenute i nespomenute koje samo Allah dželešanu zna i da nas sastavi svi zajedno u džennetu. Amin ja rabbal alamin. فلا إن أحسن الكلام وأبلغ النظام كلام الله تبارك وتعالى في أحسن الكلام وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الدين عند الله الإسلام.